Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 13. novembar. U narednih pola sata između ostalo govorimo o novom programu za IPA projekte prekogranične saradnje, ali i o građevinskoj sezoni u Pirotu koja se polako privodi kraju. U toku su radovi na još nekoliko lokacija u gradu. Govorimo i o aktuelnim radovima što se tiče poljoprivrede, ali i o najnovijim rezultatima pirotskih sportista. Radnički je danas igrao nerešeno u Čajetini sa liderom prvenstva ekipom Zlatibora. Sve to u narednih 30 minuta. Ovo su najvažnije vesti. Poziv za novi IPA program krajem naredne godine. Sastanak radne grupe za realizaciju projekta izgradnje doma za starije i odrasle. Radnički igrao nerešeno sa liderom prvenstva, ekipom Zlatibora. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. O novom IPA programu govorilo se nedavno na sastanku u Sofiji. Tamo su bili predstavnici i Bugarske i Srbije, između ostalog i načelnici okruga iz Srbije. Detalje o novom programu za period od 2021. do 2027. godine zna načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Ona je o tome govorila danas za našu televiziju, a sa njom je razgovarala koleginica Biljana Marinkov. Ono što je trenutno svakako najaktuelnije i što će između ostalog biti tema današnjeg razgovora sa načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Tončić, jeste predstojeći finansijski ciklus novih IPA programa od 2021. do 2027. Načelnice, održan je preliminarni sastanak u Sofiji, vi ste prisustvovali tamo, radne grupe su, da kažemo, počele plan za naredni finansijski ciklus, imali kakvih izmena i šta nas očekuje? Pre svega, dobro jutro svim vašim gledaocima. Kao što ste i rekli, u petak je održan prvi inicijalni sastanak sa glasačkim telom sa naše strane i bugarske strane u Ministarstvu za regionalni razvoj, gde su priključene i nevladine organizacije i Evropska komisija za regionalni razvoj. To je bio prvi inicijalni sastanak gde su nam prezentovali novi plan oko ciljeva. Sada će biti opredeljena 5 cilja. Još uvek ona nisu jasno iskristalisana, ali će se ići na regionalni razvoj, ići će se na zdravu i zelenu Evropu, na zaštitu životne sredine, znači bit će opredeljena 5 cilja. Ono što nam je rečeno i što je izvesno da će budžet za ovaj poziv od 2021. 2027. biti znatno manji nego prethodni 2014. 2020. Sledeće godine ulazimo u poslednju godinu realizacije tih IPA programa koji su projekata koji su prošli u prošlom pozivu. Za ovaj naredni poziv će se pripremna dokumentacija već u sledećoj godini podnositi, kada će se na tehničku proveru slati u decembru 2020. i u januaru 2021. i možemo očekivati već prve pozive u martu 2021. Znači, isti onaj program kao što je bio i za prethodni poziv, s tim što je budžet znatno manji, što je sa bugarske strane 6 oblasti koje će aplicirati, sa naše strane 7, Pirot, Niš, Zaječar, Bor, Leskovac i Prokuplje. To je bilo u ovom prvom inicijalnom sastanku. Mi smo, načelnici okruga, su uključeni preko Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu kao glasačko telo. Mi, znači, imamo na sastancima, opredeljeni smo za glasanje, ali ne učestvujemo oko donošenja projekata, niti možemo da budemo nosioci projekta. To su lokalne samouprave, firme, one koje su neprofitne organizacije. Svi ti subjekti mogu da budu učesnici i da apliciraju za buduće projekte kada, naravno, nađu određenog partnera sa druge strane.
Ono što je važno, Pirot jeste učestvovao u realizaciji projekata prekogranične saradnje iz IPA programa, očekuje, što kažete vi, realizacija onih koji su započeti. Pretpostavljam da uspeh u njihovoj realizaciji, ali i sama činjenica da kažete da će sredstva biti smanjena, podrazumevaju da će biti i velika konkurencija i da treba stvarno biti spreman kada bude poziv objavljen. Da, treba biti spreman, treba biti definisan jasan cilj i to da bude strateški cilj, znači mogu više projekata da budu usmerena, ali ka jednom strateškom cilju. U ovom pozivu šta je novina u odnosu na prethodne pozive, bit će to da će moći da apliciraju i mala i srednja preduzeća. Samim tim se i ta količina, odnosno broj aplikanata povećava. Isti su uslovi, 85% kofinansiranja, 15% učešća one strane koja aplicira, znači to je ostalo isto, ali s obzirom da će biti uključena mala i srednja preduzeća i to će biti za njih opredeljena nekih 15% od ukupnog budžeta sredstava, to je ipak neka cifra gde mogu da se uključe sa dobrim projektom i mala i srednja preduzeća, gde će grantovi biti do 100.000 eura, znači za obe strane. Odlično, to pruža mogućnost, ono što kažemo, održivosti upravo malih i srednjih preduzeća koje dobijaju na značaju. Još jedna tema koju ćemo opet povezati sa privredom i opšte funkcionisanjem, ono što kažemo da je obeležilo prethodnih nekoliko dana, svakako jeste otvaranje istočnog kraka koridora 10, ali to podrazumeva u stvari otvaranje kompletnog, završenje celokupni koridor 10. Vi ste načelnica Pirotskog upravnog okruga, grad Pirot i tri susedne opštine. Iz vašeg ugla značaj ove investicije? Značaj ove investicije nije samo u ovom trenutku kada je autoput otvoren. Značaj je postao veliki u onom trenutku kada je i počela realizacija ovog projekta, s obzirom da je veliki broj podizvođača bio angažovan sa lokala, znači 90% podizvođača je radilo sa lokala iz naših lokalnih samouprava i bilo upošljeno u fazi realizacije. S obzirom da autoput prolazi direktno kroz grad, naslanja se grad Pirot i dve lokalne samouprave, Dimitrovgrad i Bela Palanka, direktno na autoput. To je izuzetno značajno s obzirom da znamo da je industrijska zona u Beloj Palanci i u Dimitrovgradu i slobodna zona direktno naslonjena na ovaj koridor 10 i ovaj putni pravac koji je u mnogome omogućio da sada veći broj kako domaćih tako i stranih investitora dođe na našu teritoriju. Imamo primer iz Dimitrovgrada da su sa otvaranjem koridora, odnosno sa najavom da će biti tu koridor 10, sve parcele u industrijskoj zoni prodate, samim tim investitori su zainteresovani da rade u industrijskoj zoni jer ona radi u režimu slobodne zone, industrijske zone i infrastrukturno je apsolutno opremljena svaka od tih zona, a znamo da je naša slobodna zona treća u svetu i prva u Evropi, čime se i ponosimo. Naravno, tek u fazi eksploatacije ćemo mi videti benefit od koridora 10, s obzirom da smo na tranzitu, da je sada vreme putovanja znatno kraće, da je tih 86,9 km od Niša do granice sa Republikom Bugarskom izuzetno brzo i prohodno, ali i bezbedno, kako za putnike, tako i za robu. Imamo taj i benefit da, znači, možemo i turističku granu da u mnogome razvijamo, s obzirom da je Stara planina sada dostupnija sa autoputa, da se brže i lakše dolazi do te naše planinske lepotice, tako da će i u turizmu lestvica sigurno biti podignuta na viši nivo, a s obzirom da znamo i da su bugarski turisti i blizina granice naklonjeni našoj teritoriji, da pune naše kapacitete ugostiteljske u punom kapacitetu su popunjeni, nadamo se da ćemo imati i veći broj gostiju, samim tim će biti i turizam razvijeniji na teritoriji celog okruga, mislim generalno, jer svaka od naših lokalnih samouprava ima po neki prepoznatljiv brend koji je već sada daleko poznatiji i bliži do odrednice s obzirom da imamo dobru putnu infrastrukturu.
Hvala na ovim informacijama i stvarno su značajne u svakom smislu. Hvala vam. Eto, Dunja, čuli smo ono što je važno za jedan privredni ambijent i njegov razvoj svakako jeste i to tržište. Čuli smo evo samo neke od načina za mogućnost protoka kapitala, robe i radne snage. Bilo da su u pitanju projekti koji sada, eto, čuli smo, koji će u narednom finansijskom ciklusu IPA programa prekogranične saradnje moći da, na kome će moći da konkurišu i mala i srednja preduzeća. Bilo je reči o infrastrukturi, pomenuli smo opet kratak je osvrt i na slobodne zone i na povlastice koje one nude onima koji u njima posluju, tako da svakako radi se na i dalje razvoju privrednog ambijenta, ne samo u Pirotu, već u okrugu. Dakle, čuli ste koje su novine u predstojećem pozivu za IPA programe prekogranične saradnje. Grad Pirot je nedavno počeo sa pripremama za realizaciju projekta izgradnje doma za starije i odrasle. Gradonačelnik je formirao i radnu grupu u kojoj su stručnjaci iz različitih oblasti. Ova radna grupa danas je imala još jedan sastanak. Da je dom za starije i odrasle potreban Pirotu pokazuje i studija o potrebama starijeg stanovništva koju je uradio Centar za socijalni rad. Izradio studiju u kojoj se žele videti potrebe od starog stanovništva, koje su to ključne potrebe da bi naši stari doživjeli starost u najboljim mogućim uslovima i da bi njihova zaštita bila na najvišem mogućem nivou. U skladu sa tim, održano je nekoliko sastanaka i na osnovu, kažem, izrađenih dokumenata koje proučavaju potrebe, strukturu korisnika i ono šta je potrebno starijim korisnicima, našim sugrađanima, došlo se do zaključka da je grad želi da pomogne, odnosno da učestvuje u izgradnji jednog doma za stare koji će biti jedan od najmodernijih domova u ovom regionu. Na sastanku radne grupe govorilo se i o potencijalnim lokacijama za izgradnju doma. Definisane su buduće dve potencijalne lokacije koje zadovoljavaju prostor za izgradnju budućeg domskog smeštaja koji će najverovatnije biti paviljonskog tipa i koji će zadovoljiti sve najmodernije standarde i uslove za smeštaj starih. Najvjerojatnije te dve lokacije podrazumevaju minimum 5-6 hiljada kvadratnih metara. Grad Pirot ima te dve lokacije, u toku je razmišljanje o odabiru lokacije na osnovu nekih iskustava koje ćemo u narednom periodu dobiti, konkretno obilaskom nekih reprezentativnih domova za stare. Razmatran je i pravni osnov. Na domski smeštaj starijih i odraslih odnose se Zakon o socijalnom stanovanju, socijalnoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju. U proteklih nekoliko godina često sam u razgovorima sa starijim ljudima i sa udruženjem penzionera naišao na njihovu inicijativu da u Pirotu izgradimo dom za stare. Mislim da je inicijativa dobra i da ima dosta naših korisnika iz Pirota koji su u potrazi za smeštenim kapacitetima van Pirota, a ima dosta i roditelja čija deca žive u inostranstvu koje bi želela da na jedan human način njihovi roditelji dožive starost. Zbog toga sam formirao jedan radni tim, različite strukture iz urbanizma, iz socijale, iz Centra za socijalni rad. Posle izbora lokacije sledi izrada projektne dokumentacije, kaže Vasić, a potom i razgovori sa nadležnim ministarstvom o načinu finansiranja realizacije ovog projekta. Rok za uplatu četvrte i poslednje ovogodišnje rate poreza na imovinu ističe sutra. Porez na imovinu plaća se kvartalno u roku od 45 dana od početka tromesečja. Za svaki dan kašnjenja uplate obračunava se kamata od 12,25% na godišnjem nivou. Sve informacije o porezu na imovinu i drugim izvornim javnim prihodima poreski obveznici mogu dobiti koristeći portal Jedinstveni informacioni sistem lokalne poreske administracije ili mobilnu aplikaciju Moja lokalna poreska administracija.
U Pirotu trenutno ima više od 24.000 poreskih obveznika. Prema rečima šefa odseka lokalne poreske administracije Ivane Malinović, osnovica za obračun poreza na imovinu neće se menjati ni za 2020. godinu. A iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da će sutra biti isplaćena posebna novčana naknada. Naknada će biti uplaćena na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Građevinska sezona u Pirotu se uspešno privodi kraju. U toku su završni radovi na uređenju trotoara u ulicama Milivoja Manića i Vuka Pantelića. Pre dve nedelje počelo je i uređenje Molijerove ulice. Na zahtev građana da se uredi i asfaltira, Molijerova ulica se našla u planu i programu za ovogodišnju građevinsku sezonu. Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta, ističe da će na ovaj način biti otklonjen problem sa odvođenjem vode u vreme većih padavina, a ulica će biti prvi put asfaltirana. Ovo je jedna od ulica koja nije imala do sada asfalt. Naše preduzeće izradilo projekat, izrada dokumentacije projekta je trajala malo duže, baš zbog tog problema odvođenja vode, tu u blizini i kanal. Gde smo morali da usaglasimo sve te, da kažem, tehničke stvari, to smo u tokom leta uradili, projekat je završen, nabavka javno sprovedena, gradska uprava opredelila iznos koji je potreban za realizaciju ove investicije i pre nekih dve nedelje su radovi krenuli. Vrednost ove investicije je 12 miliona dinara, a izvođač radova je firma Drumovi AD. Do sada su završeni zemljani radovi. Zemljani radovi su završeni, urađen je ovaj tampon od kamenog agregata, takođe je probiven bedem i postavljene cevi za buduće odvođenje atmosferske vode. Ono što je preostalo jeste da se uradi kanal za kišnu kanalizaciju i nakon toga ivičnici, kao što vidimo, s jedne strane su završeni, potrebno je sa druge strane takođe i na kraju sledi asfaltiranje i ulice i trotoara. Vrednost ove investicije je oko 12 miliona dinara i očekujemo da za nekih 15-20 dana, nadamo se uz lepo vreme, radovi budu okončeni. Pored završetka uređenja trotoara ulicama Milivoja Manića i Vuka Pantelića, juče su počeli i radovi na rekonstrukciji ulice Berilovački put, dok su na lokaciji Zapadni Kej u toku zemljani radovi. Nacrtom odluke o budžetu opštine Babušnica za narednu godinu planirano je i izdvajanje sredstava za završetak realizacije infrastrukturnih projekata. Osim novca iz opštinske kase, i ova lokalna samouprava koristi donatorska sredstva s ciljem realizacije brojnih investicionih projekata u svim oblastima. Početkom meseca članovi opštinskog veća u Babušnici usvojili su nacrt odluke o budžetu za narednu godinu. Ovaj budžet naredne godine biće više od 744 miliona dinara. Nacrtom odluke o budžetu za iduću godinu planirana su sredstva za završetak započetih infrastrukturnih projekata, ali i realizaciju novih. Predsednica opštine Babušnica Slađana Nikolić kaže da su značajna ulaganja u ovoj opštini u oblasti infrastrukture. Urađene je i asfaltiranje seoskog puta Aleksandrovac-Stol, gde je stvoreni uslovi da ljudi ostanu, da žive, a naravno bez dobre infrastrukture nema opstanka u Babušnici. Babušnica je razuđeno područje sa 52 mesne zajednice i putevi su u katastrofalnom stanju, nešto ćemo sad i preko letnjeg održavanja koje kasni iz opravdanih razloga, iz tehničkih razloga, ali se radi na tome da se do kraja ove godine sanira još negde najoštećenije deonice, ali nadam se da u narednom periodu mislim da ćemo najviše, i država tu zaista ima sluha i mi smo dobili garancije da ćemo da veliki novac da se uloži u infrastrukturu, da bi mogli da zadržimo mlade ljude i da Babušnica naravno oživi. U jednoj perspektivi da se vidi da Babušnica će biti možda u nekom periodu mnogo bolje fokusirana u smislu cele Srbije nego što je bila do sada. Nikolićeva dodaje da je završen značajan investicioni projekat rekonstrukcija fiskulturne sale u osnovnoj školi Despot Stefan Lazarević. U toku su radovi u vrtiću Dečija radost. Reč je o programu energetske efikasnosti koji se realizuje uz podršku Kraljevine Norveške, a vrednosti je 123.000 evra. Kraljevina Norveška ulaže 100.000, a opština Babušnica 23.000 evra. Radi se na uređenju fasade i energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi. Treba da se javna nabavka radi za rekonstrukciju gimnazije. Očekujemo za desetak dana
i raspisivanje konkursa za javnu nabavku za sportsku halu koju jedini mi u okruženju nemamo. Tako da su to sve stvari koje se trenutno rade u Babušnici, a koje doprinose naravno razvoju i opstanku u Babušnici. Nikolićeva kaže da će uskoro početi i adaptacija srednje škole u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije. Vrednost ovih radova je više od 100 miliona dinara. Niški odred žandarmerije uselio se u bazu u Aleksincu i prvi put od osnivanja 2001. godine ima adekvatan prostor za svoj rad. Baza je na površini od oko 17 hektara, a do sada je rekonstruisano oko 4300 kvadrata. Nakon završetka treće, poslednje faze ovog kapitalnog projekta, što je najavljeno za sledeću godinu, baza će u potpunosti biti prilagođena nameni, zadacima i potrebama ove jedinice. Svečanosti su prisustvovali i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i direktor policije general Vladimir Rebić. Nakon 18 godina postojanja i rada, odred žandarmerije u Nišu uselio se u svoj prostor, bazu u Aleksincu. Nakon završetka treće, poslednje faze izgradnje ovog kapitalnog projekta, baza će potpuno biti prilagođena zadacima i potrebama jedinice. Niški odred žandarmerije izvršavao je odgovorno sve zadatke i dokazao odanost građanima i Republici Srbiji, rekao je na svečanosti u novoj bazi komandant žandarmerije Dejan Luković. Pripadnici ovog odreda nisu birali ni odbijali zadatke i svojim dugogodišnjim časnim, poštenim i profesionalnim radom zaslužili su da konačno reše problem koji je svih ovih godina otežavao njihov rad i funkcionisanje odreda. To je jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata koji je finansiralo Ministarstvo unutrašnjih poslova u prethodnih nekoliko godina, istakao je ministar Nebojša Stefanović. Drago mi je da danas imamo priliku da ispravimo tu jednu istorijsku nepravdu i da dovedemo ljude, naravno i završetkom naredne godine, sledeće faze kapitalnog projekta, dovedemo ljude u bazu, u objekat koji će u potpunosti održavati zahvalnost naše države prema ovim momcima zbog posla, teškog posla koji rade, ali naravno pokazati šta sve očekujemo od njih u izvršenju najtežih i najsloženijih zadataka. Povodom useljenja u nove prostorije, pripadnici Niškog odreda žandarmerije izveli su pokaznu vežbu borbe sa teroristima. Baza u Aleksincu raspolaže se oko 17 hektara površine. Rekonstruisano je oko 4300 kvadrata koji će koristiti. Pored dela za smeštaj komande, uređen je i deo logistike, ambulante i restorana. Zahvaljujući tome što naša državna kasa stoji neuporedivo bolje, zato što smo odgovorniji, ozbiljniji vodili državne finansije, ozbiljnije razgovarali i vodili ekonomiju ove zemlje, imali smo dovoljno sredstava da počnemo, time naravno ne kažem da smo završili, ali da ozbiljno počnemo renoviranje i prostora, da kupimo nove uniforme, da nabavimo nova vozila. Dragi naši Aleksincani, mi smo danas vaši sugrađani. Danas ovaj odred i celu žandarmeriju smatrate svojom jedinicom, svojim iskrenim prijateljima i saradnicima. Znajte da ćemo mi svakodnevno biti tu da brinemo o vašoj bezbednosti i molim vas da nam pružite podršku i da od sada zajednički čuvamo i gradimo naš Aleksinac. Svečanosti su prisustvovali direktor policije general Vladimir Rebić, načelnici uprava, komandanti jedinica, predstavnici Ministarstva odbrane, Bezbednostno-informativne agencije, lokalnih samouprava, Srpske pravoslavne crkve, porodice pripadnika žandarmerije i građani. Tako je bilo danas u Aleksincu, događaj su pratile kolege iz televizije Zona Plus iz Niša. A Republički geodetski zavod i Švedska uprava za kartografiju realizuju projekat Unapređenje poslovne klime u Srbiji. Pirot je među izabranim gradovima i opštinama koje učestvuju u projektu kao pilot jedinice lokalne samouprave. Sastanak sa implementacionim timom biće održan sutra u gradskoj upravi. Projekat finansira Međunarodna razvojna agencija Kraljevine Švedske. Sutra će biti organizovana akcija čišćenja korita Gradašničke reke od uliva u Nišavu pa uzvodno do robne pijace. Deo je akcije Očistimo reke Srbije, koju realizuju dnevni list Blic i kompanija VIP Mobile, saopštavaju iz gradske uprave Pirot.
učestvovaće radnici i mehanizacije javnog preduzeća Komunalac. Pozivaju i sve volontere koji žele da daju svoj doprinos ovoj ekološkoj akciji. Sutra se širom sveta obeležava Svetski dan borbe protiv dijabetesa. Poslednje dve godine tema obeležavanja ovog dana je dijabetes i porodica, a ove godine obeležava se pod sloganom Dijabetes utiče na porodicu. Centar za prevenciju Doma zdravlja povodom ovog dana u prostorijama centra sutra od 11 sati i 30 minuta do 13 sati organizovaće preventivnu akciju. Osim predavanja, biće organizovano određivanje indeksa telesne mase, merenje krvnog pritiska, merenje šećera u krvi i holesterola. Biće podeljen i edukativni materijal. Predavanje o ovoj temi organizovaće i lekari na terenu. Za 10 minuta u čitonici Narodne biblioteke u organizaciji Foruma žena Socijalističke partije Srbije u Pirotu biće organizovana tribina o dijabetesu povodom obeležavanja sutrašnjeg Svetskog dana borbe protiv dijabetesa. Opadanje lišća jedan je od uslova za početak jesenjeg plavog prskanja voća. Da bi poljoprivrednici uspešno obavili ovo tretiranje, moraju ispoštovati i vremenske uslove. Dnevna temperatura treba da bude od 5 do 10 stepeni, a potrebno je i da nema vetra. Pre jesenjeg plavog prskanja voćaka, savjetodavac Zoran Panajotović iz Poljoprivredne stručne službe Pirot podsjeća poljoprivrednike da je prskanjem 5% rastvorom moguće ubrzati proces opadanja lišća. U slučaju da se kasni sa tim lišćem da otpadne, odnosno da je vreme da se prska, da su temperaturni uslovi u redu, onda bi moglo da se uradi jedno drugo tretiranje pre samog plavog prskanja, a to je prskanje 5% rastvorom uree ili 6% rastvorom uree. To bi otprilike bilo 50 kg uree na 1000 litara vode ili 5 kg na 100 litara. Tim prskanjem bi praktično bi se pomoglo lišću da opadne istovremeno što pre. A druga uloga je što će i biljke iskoristiti preko lišća iskoristiti i taj azot koji će pomoći prilikom cvetanja naredne godine. Posle uklanjanja plodova iz krošnje drveta, grana i lišća, pristupa se jesenjem tretiranju voćaka bakarnim preparatima. Sredstva za jesenje prskanje mogu se kupiti u apoteci ili napraviti po potrebi. Panajotović izdvaja rastvor bordovske čorbe. Za 100 litara 2% rastvora bordovske čorbe potrebno je 100 litara vode, 2 kg plavog kamena, 800 g negašenog kreča, ili 2,4 kg gašenog kreča, odnosno ukoliko se gasi kreč negašeni, potrebna je trostruka količina vode, prema tome za 800 g, znači to bi bilo otprilike 2 kg i 400 za 2% rastvor bordovske čorbe. Uvek, i napominjem, uvek se meša, odnosno sipa rastvor plavog kamena u rastvor kreča. Tretiranje jesenjeg plavog prskanja voćaka preporučuje se sa ciljem smanjenja infektivnog potencijala za narednu godinu. Da bi poljoprivrednici uspešno obavili ovo tretiranje, moraju ispoštovati i vremenske uslove. Znači da nema vetra, da su temperature iznad, da kažem, nule, praktično iznad 5 stepeni, znači 10 stepeni. Eto, to je neko pravo prskanje, kažem, u jesen, s tim što bi trebalo, kažem, ponovo da bude lišće opalo. U kasnu jesen preporučuje se još jedan vid zaštite, krečenje stabala belom bojom zbog smanjenja zagrevanja biljke. U Dimitrovgradu je u toku jubilarni 15. Balkan Teatar Fest koji je ove godine okupio pozorišta iz Srbije, Bugarske i Severne Makedonije. Večeras je na programu predstava Narodnog pozorišta Pirot. Hasanaginica počinje u 19 sati i 30 minuta na sceni Centra za kulturu u Dimitrovgradu. Prva repriza predstave Nema dade, nema bate Pirotskog pozorišta je sutra u 19.30 na sceni, dakle, Narodnog pozorišta Pirot. Profesor Pirotske gimnazije u penziji Zoran Kostić preminuo je danas. Radni vek proveo je u ovoj školi razvijajući kod učenika ljubav prema sociologiji i filozofiji i usmeravao ih da se opredele za svoj životni poziv. Učenici i kolege pamtiće ga s poštovanjem i po harizmi koju je posjedovao, saopšteno je iz Pirotske gimnazije.
Sada minuti rezervisani za pregled sportskih informacija. U 19. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički je u Čajetini igrao nerešeno 1-1 sa liderom prvenstva ekipom Zlatibora. Gol za Bele postigao je Miloš Spasić. U narednom kolu Radnički u ponedeljak od 13 sati dočekuje ekipu OFK Žarkovo. A u drugom kolu Kupa Srbije košarkaši Pirota su sinoć u Leskovcu pobedili ekipu Zdravlja rezultatom 95-91. Košarkaški klub Pirot nastavlja i takmičenje u drugoj ligi Srbije. U sedmom kolu gostuje u Subotici gde se sastaje sa ekipom Spartaka. A u šestom kolu druge lige Srbije za stonotenisere, stonoteniski klub Pirot je gostovao ekipi stonoteniskog kluba Lužnica u Babušnici i zabeležio pobedu rezultatom 4-2. Za pirotski klub nastupali su Bogdan Filipović, Stefan Janačković i Igor Živković. Za klub iz Babušnice igrali su Aleksandar Đorđević, Aleksa Đorđević i Dušan Anđelković. Ovo je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.